institucije ne reaguju na adekvatan način. Bilo je svakakvih situacija da, ne znam, dođeš, kažeš nekome, policiji, kažeš profesorima, nastavnicima u školi da dijete trpi vršnjačko nasilje i to je znalo do jako ekstremnih mjera da ide. Institucije kažu pa naučite ga da se brani. Jedino na što sam ponosna onako i tokom osnovne i srednje škole bila što sam bila advokat onih koji su bili slabiji u toj situaciji. Uvijek, kako bi rekla, sam na ugroženoj strani stajala. Po nuk mendoj që një ri ose një njerëz sot nuk mundet më kon prej bullizmit. Se si, po mendoj si qenie njerëzore, kem ka pak ngacmojmë ose edhe ngacmojmë prej dikujna. Edhe unë mendoj që jam kon prej e bullizmit, nashta jo në formë direkte, po ka në forma ndryshme, cilat nashta nuk i kom vujt pasojat më njerë, po ato kanë ardhur, se nuk mundesh mi vrejt mirë, po ato vishin gjenë. Edhe me kohën e kupton që e ka nashta prej bullizmit, po ka e mirë që nuk ka ndiku shumë negativisht aja pjesë. Mislim ima slučajno zloupotreba na moji intimni fotografiji. To je najblisko što sam bila taka do internet povreda nekakva. I od togaš moje mišljenje je da kad treba mnogo internet kriminalistika da se razvije, znači nekakva internet policija za tije zlostornici seriozno da odgovara za tije zlodava. Čini se da je to sad prilično prisutno i da im ostavlja ogromne posljedice na klince. Samo prisustvo društvenih mreža ostavlja ogromne posljedice na klince zato što više niko ne živi svoj stvarni život. I mislim da u periodu razvijanja ličnosti da to ne treba biti prisutno uopšte zato što izrastu iskompleksirane ljude sa mentalnim problemima, ljude koji se boje, ljude koji su antisocijalni. I mislim da se u današnje vrijeme više gleda da se zaštiti ugled ustanove u kojoj se bullying dešava, na primjer škole, zato što niko ne želi dramu u svojoj školi, niko ne želi da škola bude na lošem glasu, tako da se neki način i više štiti onaj koji vrši nasilje nego žrtva, što je po meni užasno i zapravo treba da bude potpuno obrnuto. Donjëherë, veçanërisht ja fëmiljisë, ndonjëherë dhe pjesëmarrës, ndoshta pa dëshirë ose sidomos kur bëhet pjesë e një grupi dhe të gjithë besojnë mbasim atë vigjilencën dhe vemi pjesë e një farë lëvizje që nuk është ndoshta e drejtë, por që më vonë rikujtohesh dhe kupton që ka qenë gjë e gabuar. Iskusila sam ga iz prve ruke, mislim da se ne govori dovoljno o tome. Po vršnjačkom nasilju se puno priča, malo se radi, iskreno. Po besoj që krejt persona të rrit me një formë ose tjetrën kanë qenë prej bullizmit ose ngacmimeve, ose janë konë persona që kanë ngacmu tjertë, po që e ngacmën ka artu ngacmu prej tjerve, edhe është veç një cikël që shkon domethënë që përcjellet ngacmime për një personin tjetër, kështu që edhe unë si kejt besoj që jena konë prej bullizmit, është diçka që po shpresoj që të vazhdu të ecë me ko personat kanë më zhvillu ma shumë edhe kanë me ndalë bullizmin si në për shkolla, që tasha ka njës kampanja me bo në për shkolla për me ndalë bullizmin e krejt, po hala jena do më thonë në filles në hapat e parë për me ndalu, po shpresoj që në të ardhmen ka me ndryshu diçka. Jedan period moje osnovne škole, ja sam trpio nasilje od strane pojedinih ljudi i naravno došlo je do razvoja situacije gdje su ti ljudi trebali biti sankcionisani, ali naravno nisu, zato što kod nas je sistem zaštite učenika jako loš i kroz različite institucije to se nekako sve stavlja po strani, kao da nije bitno, zapravo stvarno jeste. Smatram da je vrlo važno da prvo roditelji pričaju sa djecom, prije svega o tome da razumiju svaku različitost među vršnjacima, jer su djeca danas posebno napadački nastrojena, napadaju bilo što ide da je različito od njih. Jednostavno, tije luje koji bile žrtvi nemaат собствена јас и имаат проблем со чувството на припадност и никош нема бидат сигурни во себе. Wat ik het eerst po jem kon pre bullizmet në shkollë fillore, që nuk është eksperiencë e mirë, po në tjetrën anë kur nuk e kisha që bë, se më kam mësu kohë gjë shumë.
edhe si fëmijë më ka shtimu pavarësu një farë mënyrë dhe mu vetë mbrojt edhe me gjithë një forcët e vetja që nëse se kisha përjetu qatë ngacmim nuk kisha mujt me pas sot që. Srbija generalno ima malo zatvorenu vrstu komunikacije o bilo kojim stvarima, imaju generalno taj, kako da kažem, neku vrstu napada kada bilo ko spomene bilo kakvu vrstu Western problems. Oni su fazonu, mi imamo veće probleme od toga, imamo veće probleme, ali zapravo i Srpska i deca u regionu prolaze kroz iste stvari kao što prolaze i deca u Americi. Ja sam imala iskustvo zapravo u 5. ili 6. razredu osnovne škole gde mi je neko hakovao Facebook. Što ne bi trebalo da bude strašna stvar, ali kada ti kao dete u 6. razredu imaš nekoga ko šalje ružne poruke u tvoje ime i to te posle malo prati. Ja sam imala strah da li će to da me prati posle za posle ili nešto. To sad nije se ništa strašno meni lično desilo, ostavilo mi je malo strah od interneta, koji sam brzo prebrodila uz pomoć normalnog okruženja, roditelja i prijatelja, ali moji su izašli na sud i ništa se nije desilo. Ima dosta djece koja su zatvorena u sebe, pa to neće nikome da kažu i neće nikome da prijave. Dok s druge strane imaju djeca koja će možda da se posavjetuju samo sa roditeljima, gdje će to da bude u krugu, pa to su sve neke dječje igrarije. Međutim, to se sve više i više i kasnije nastavlja i kroz život. Nekako djeca se sve više povlače u sebe i neko kome će to roditelj da kažu je možda učitelj, nastavnik ili profesor, gdje će se taj krug tu i završiti. Neće se obratiti nekim drugim institucijama jer još uvijek je to neka tabu tema o kojoj treba da se ćuti jer, pobogu, zašto da se zna da postoje neka maltretiranja, posebno ako je dijete maltretirano od strane nekoga koje je neko ime u toj državi ili na nekoj funkciji. Mislim da će se krug tu i zatvoriti, a da će se nasilje i dalje nastaviti. Moje mišljenje je da ne se shvatam pogrešno, znači ne opravdujem ljude koji što se nasilnici, što ima takvi porivi, no секогаш сметам дека treba da se земат двете страни во обзир, затоа што и она дете кое што е инхибирано и кое што е подложно на насилство и она дете кое што извршува насилство, веројатно најчесто имаат некаков длабок извор за тој порив. Така да сметам дека секогаш треба да се земат во прашање двете strani. Ju duhet ndihmë edhe njerëzve që bullizojnë, edhe atyre që janë të bullizuar, sepse zakonisht njerëzit që bullizojnë nuk janë në një gjendje vetë të mirë mentale, kështu që ka nevojë për ndihmë, se pa ju ndihmu atyre bullizmi s'ka me përfundu asnjëherë.